Otići u trgovinu, obaviti osobnu higijenu ili samo ustati iz kreveta. Jednima uobičajena svakodnevica, dok drugima djelatnosti u kojima im je nužna nečija pomoć. Osobama s invaliditetom, kako sami ističu, značaj osobnih asistenata je neprocjenjiv. Tako i Adriani. Osobni asistent mi jako puno znači, znači da ode sa mnom u grad, da ode u neku instituciju ako treba mi pomoć, pa oko tuširanja, dakle oko osobne higijene, i ona je jako susretljiva i evo velika je hvala na svemu. Potrebe osoba s invaliditetom različite su i sukladno tome svaki asistent treba odgovarati na individualne zahtjeve svojega korisnika. Od onih koji su sami, koji žive sami u kućanstvu, njima je velika pomoć, znači što osobni asistent može pomoći oko pripreme hrane, oko samog hranjenja, oko kućanskih poslova. Naravno, desna produžena ruka svakog korisnika je osobni asistent koji mu može ono najosnovnije napraviti pomoći. Usto napominje ima i onih osoba kojima članovi obitelji pomažu u svemu navedenom, ali im nedostaje društvo i socijalizacija. Nedostaje mu odlazak i na kavu, odlazak u kazalište, odlazak u kino. Dakle, on je zadovoljen sa osobnim asistentom u tom smjeru, toj vrsti. Ali ističe, pronaći dobroga i dovoljno educiranog asistenta nije nimalo jednostavno. Tu mučimo veliku muku sa pronalaskom adekvatnog osobnog asistenta. Dakle, ima dostava, dolaze nam zamolbe. Nažalost, nekako, ne znam da li je to propust na državnoj razini ili kako već, zaprimaju se samo u radni odnos samo osobe koje imaju završenu osnovnu školu i teče za njegovatelja. Dakle, onaj tko ima samo osnovnu školu, njega nažalost ne možemo prihvatiti, tj. Možemo ga poslati na tečaj koji onda traje i to jednostavno zapošljavanje nekako oteže cijelu situaciju. Jedan od gorućih problema svakako je i satnica, jer naime velikom broju osoba s invaliditetom pomoć je potrebna gotovo 24 sata dnevno. Moji roditelji mogu, ali moji roditelji su već stariji, pa vjerojatno danas, sutra dok ih ne bude, nažalost će mi trebati veća satnica. Osim izazova u osobnoj asistenciji, puno je onoga lijepoga, ističe voditeljica osobnih asistenata Bjelovarske udruge, što u mnogo čemu život, kako korisnika, tako i pružatelja pomoći, čini bogatijim i kvalitetnijim. Veliki broj osobnih asistenata se međusobno povezao, barem kod nas. To su sad postali ne kolege, nego prijatelji, a samim time i ti korisnici su se povezali. I isto su tako prijatelji i oni u biti samog sebe nadopunjuju, razmjenjuju neke od negativnosti, od minusa koje vide, pa onda ovaj drugi njemu da podršku. Znači, evo, tu osnaživanje između njih, taj dio kad vidimo, ponosni smo na osobne asistente, upravo takve kakve imaju.